Ministar spoljnih poslova Poljske Radoslav Sikorski najavio da će ta zemlja uskoro otvoriti raketnu bazu protiv vazdušne odbrane i izrazio nadu da će poljski sistemi moći da obaraju ruske rakete koje lete prema Poljskoj. Nakon julskog samita NATO-a u Vašingtonu objavljeno je da će novo američko odbrambeno raketno postrojenje u Poljskoj uskoro postati operativno. Otvorit ćemo raketnu bazu protiv vazdušne odbrane u Rezdikovu u narednim nedeljama. To je baza o kojoj smo se dogovorili sa Sjedinjenim američkim državama, naglasio Sikorski, i dodao da Poljska vodi pregovore sa Amerikom kako bi osigurala da njeni sistemi protiv raketne odbrane mogu obarati ruske rakete koje lete ka Poljskoj. Za sada nije poznato da li je Poljska dobila odgovor na ovaj zahtev. Američku odbrambenu bazu u Poljskoj naručio NATO u julu 2024. godine kao deo sveobuhvatnog raketnog odbrambenog sistema NATO-a. Objekat je dizajniran za otkrivanje, praćenje i presretanje balističkih projektila. Postrojenje je isključivo defanzivno i ima oko 200 zaposlenih.